Darko Eles, 40, jedan od glavnih likvidatora Kavačkog klana, postaje sve dragoceniji svedok saradnik u istrazi protiv Dijane Hrkalović, bivše državne sekretarke, koju bi mogao da otera na doživotnu robiju. Naime, kako otkrivaju izvori srpskog telegrafa iz policije, on bi trebalo da direktno poveže Hrkalovićevu s likvidacijom čuvenog advokata Dragoslava Miša Ugnjanovića, koji je ubijen ispred svoje zgrade na očigled sina, koga je Eles poštedeo iz nepoznatih razloga, mada mu je mladić video lice ispod kačketa. Operativci već odavno sumnjaju da je Dijana naručilac ovog zločina, a imala je nekoliko motiva. Ugnjanović je bio advokat Luke Bojovića, vođe Škaljaraca, u prisluškivanoj komunikaciji govorio sve najgore o Dijani, imao dokaze o njenoj saradnji sa Elesom i Kavčanima, video njene obnažene fotografije snimljene u prostorijama MUP dok je bila funkcioner. Međutim, posle nagodbe s našim tužilaštvom za organizovani kriminal, Eles je spreman da za blažu kaznu zada do sad najteži udarac odbrani nekadašnje šefice i bliske saradnice Kavačkog klana, uveren je sagovornik Lista. Prema njegovim rečima, hladnokrvni Kavački pucač za Mišino ubistvo nije dobio novac, već su mu zauzvrat navodno omogućeni krupni poslovi i neometano reketiranje na području Novog Sada, gde je napravio bazu od novembra 2017, kada je izašao iz zatvora u Sremskoj Mitrovici. Glavni Dijanin čovek bio je Milorad Šušnić, tadašnji načelnik policijske uprave Novi Sad. On je radio po njenom direktnom nalogu, a zadatak mu je bio da omogući Elesu da hara bez ikakvog straha od posljedica, pa je tako zataškao dva ubistva u ovom gradu, o kojima Eles također sada želi da progovori. Osim Šušnića, nekolicina načelnika MUP i šefova pojedinih odeljenja su također, indirektno ili direktno, umešani u te zločine ili su prikrivali dokaz, otkriva izvor iz policije za Srpski telegraf. Ispostavilo se da je Eles mnogo više profitirao nego da je uzeo pare na ruke za likvidaciju advokata Luke Bojovića. Bio je nedodirljiv, radio šta je hteo, a prijave protiv njega su nestajale u fioci tadašnjeg načelnika, koji se osjećao toliko moćnim zbog veza s Hrkalovićevom da je ignorisao čak i službu unutrašnje kontrole, koja je uzalud tražila odgovor o brutalnom reketiranju jednog biznismena. Eles je preko svojih firmi prao ogromne količine para stečenih kriminalom, prvenstveno od droge, koje su Kavčani nastojali da ubace u regularne tokove. Taj novac su kasnije ulagali u nekretnine i druge profitabilne delatnosti, a dobar deo kolača je dobijao i Mišin ubica, kao naknadu za to usluge. I vrapci na grani u Novome Sadeu su znali čime se bavi, ali su svi čutali jer je lako mogla da odleti glava, pojašnjava izvor Lista. Dešavalo se da ljudi dignu ruke od biznisa jer im je pretio smrću ukoliko ne plati harač, koji se stalno povećavao. Svoju moć i veze demonstrirao je i u zgradi policije, gde su ga zaposleni u stavu mirno oslovljavali s gospodine Eles, kao da im je nadređeni. Međutim, Hrkalovićeva je na saslušanju poricala da uopšte poznaje Elesa, mada policija ima sasvim dovoljno dokaza koji govore suprotno. Ova saznanja o ubistvu Miše Ugnjanovića mogla bi da zakucaju posljednji ekaser sanduk njene odbrane, zaključuju dobro obavešteni operativci. Kurir, RS/Srpski telegraf.